Хочу проинформировать личный состав вооруженных. Против Русije je upotrebljeno zapadno oružje dugog dometa, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin u večerašnjem obraćanju oružanim snagama Rusije i građanima kako bi ih informisao o toku specijalne vojne operacije. Napadi su izvedeni na vojne objekte Rusije u Brijanskoj i Kurskoj oblasti, istakao je Putin. Sukob u Ukrajini je nakon napada zapadnim raketama na Rusiju poprimio globalni karakter. Ciljevi koje je protivnik postavio prilikom napada raketama dugog dometa na Rusiju nisu ostvareni. Ruska vojska uspešno nastupa na celoj liniji fronta, svi zadaci će biti realizovani, istakao je Putin. Predsjednik Rusije je naglasio da su oružane snage u Ukrajini 19. novembra napale ciljeve u regionu Brijanska sa 6 raketa Atakams i 21. novembra sistemima Storm Shadow u Kurskoj oblasti. On je dodao da su sistemi protivvazdušne odbrane odbili napad, nije bilo žrtava niti veće štete. Šef Ruske države je napomenuo da je upotreba oružja dugog dometa za udar na Rusiju bez stručnjaka i zemalja u kojima je proizvedena nemoguća. Prema njegovim rečima, sukob u Ukrajini je posle ovih napada dobio elemente globalne prirode, ali upotreba takvog naoružanja neće uticati na tok specijalne vojne operacije. Rusija je spremna da rešava kontroverzna pitanja mirnim sredstvima, ali je spremna za svaki razvoj događaja, uvek će biti odgovora, rekao je Putin. Ruske oružane snage su izvale kombinovani napad na vojni objekat Ukrajine kao odgovor na napade raketama dugog dometa na Rusiju. Napad je izveden balističkom raketom Južmaš u Dnjepropetrovsku. U ovoj ukrajinskoj fabrici se proizvodi između ostalog i raketna tehnika. Na teritoriji Ukrajine pogođen je grad Dnjepropetrovsk, jedan od najvećih industrijskih kompleksa poznatih još iz vremena Sovjetskog saveza, koji danas proizvodi raketnu tehnologiju i drugo naoružanje, rekao je ruski predsjednik. Putin je rekao da je uspešno testirana najnovija raketa srednjeg dometa Orešnik. Raketu ne mogu da presretnu savremeni PVO sistemi. On leti brzinom od 10 maha, odnosno 2,5 do 3 km u sekundi. Putin je rekao da će Rusija odlučiti o daljem razmeštanju raketa srednjeg i kraćeg dometa u zavisnosti od postupaka neprijatelja, kao i da preferira mirna sredstva, ali da je spremna na svaki razvoj događaja i da će uvek biti odgovora. Pitanje daljeg ruskog raspoređivanja raketa srednjeg i kraćeg dometa rešavaće se u zavisnosti od delovanja Sjedinjenih Država i njihovih satelita, rekao je Putin. On je precizirao da će objekti za napad tokom daljih ispitivanja najnovijeg raketnog sistema biti određivani na osnovu pretnji po Rusku federaciju. Rusija smatra da ima pravo da koristi oružje protiv vojnih objekata zemalja koje dozvoljavaju upotrebu svog oružja protiv Rusije. Mi smo spremni na bilo kakav razvoj događaja, neka niko ne sumnje u to, upozorio je Putin. Ruski predsjednik je istakao da Sjedinjene Države guraju svet ka globalnom sukobu. Želeo bih još jednom da istaknem da nije Rusija, već su Sjedinjene Američke Države uništile međunarodni bezbednosni sistem, a nastavljajući da se bore i drže svoje hegemonije, guraju ceo svet u globalni sukob, naveo je Putin. Ruski predsjednik je rekao da će Rusija obaveštavati civilne stanovnike u Ukrajini, građane drugih prijateljskih zemalja, kako bi mogli da napuste zone mogućeg napada. On je rekao da su Sjedinjene Države napravile grešku izlaskom iz sporazuma o nuklearnim snagama srednjeg dometa 2019. Budemo djelovati to po humanitarnom sabranju.